Poruke koje mjesecima dobijamo od epidemiologa da ćemo morati da naučimo da živimo sa koronavirusom morali su se doslovce primijeniti u najvišem zakonodavnom domu Skupštini Crne Gore. Naime, kako bi parlament mogao da funkcioniše, bilo je potrebno naći način da u njegovom radu učestvuje i odlučuje sve veći broj poslanika koji su zaraženi virusom ili im je određena samoizolacija. Imamo finalnu verziju predloga odluke o dopuni poslovnika Skupštine Crne Gore na koji su potpis stavili svi šefovi poslaničkih klubova i vlasti i opozicije, a čije će usvajanje omogućiti da poslanici koji su u izolaciji zbog koronavirusa imaju mogućnost da glasaju na daljinu. Ove izmjene biće usvojene na prvoj jesenjoj sjednici koja će se 23. novembra tradicionalno održati na Cetinju. Na taj način steći će se uslovi da već 2. decembra poslanici koji budu zaraženi koronavirusom i u samoizolaciji mogu da online glasaju i o izboru nove vlade. U suštini to znači da će kvorum na Cetinju obezbijediti poslanici opozicije, prvenstveno DPS-a. Imajući u vidu da jedan značajan broj poslanika vlasti u ovom trenutku jeste zaražen koronavirusom, tako da tu nema dileme, potpisi šefova svih poslaničkih klubova su tu i mi ćemo obezbijediti zajedničkim prisustvom na sjednici u ponedjeljak na Cetinju da usvojimo ovaj predlog odluke. U DPS-u danas nisu propustili priliku da tu činjenicu naznače vladajućoj većini. Šef kluba poslanika DPS-a Daniel Živković kaže da ovim potezom ta stranka daje konstruktivan doprinos demokratskoj tranziciji vlasti, iako su, kako kažu, uvjereni da najveći dio njihove političke konkurencije ne bi postupio tako da je na njihovom mjestu. Na kolegijumu je danas postignut dogovor i o formiranju radne grupe koja će raditi na donošenju novog poslovnika Skupštine, ali i prvi put na zakonu o Skupštini. Biće sastavljena od predstavnika vlasti i opozicije, na njenom čelu biće Momo Koprivica iz Demokrata. Za prvi zadatak, odnosno pripremu predloga izmjena i dopuna poslovnika Skupštine Crne Gore, rok je nekih mjesec dana, a za drugi zadatak, odnosno pripremu te radne grupe u dijelu nacrta zakona o Skupštini, zbog kompleksnosti, složenosti i obimnosti tog posla, rok je 6 mjeseci. Bečić nije mogao da potvrdi kada će biti izabrani potpredsjednici Skupštine.